Dobar vam dan u dnevniku TV1. Požari i dalje ne jenjavaju u Hercegovini. Najteža situacija i dalje je u Ljubinju. Požar se približio naseljima, izgorjela je jedna kuća. Mještani kažu da ne pamte ovakav požar. Vjetar otežava situaciju. Vatrogasci su na terenu. U pomoć su stigle i kolege iz Nevesinja i Gacka. Ne mogu da, ali stvarno da zaključim da je ovo stvarno duga linija, nepristupačan teren. Ovdje ne može brentača da uradi, ovdje može samo da uradi linija sa crijevima, razvučena crijevima. Jer jak je vjetar i ne može da se stupi u kontakt sa neposrednom vatrom koja je dim nagoni na vatrogasa i ne može da stupi u kontakt sa gušiga. Mnogima su poljoprivredna dobra uništena. Kažu da je situacija takva da su prepušteni sami sebi. To su sarali 4-5 godina, ja i žena i majka. Sad smo, evo, nije glupo reći bez ičega ostali, ali smo uskraćeni dobro dosta. Ali borba nastaje dalje i šta drugo da kaže. To sam Bog je spasio da ne izgore. Prošla vatra, ne možete vjerovati, prošla vatra kroz dvorište, a eto ostale su kuće nekako. Dvije košnice pčela su mi izgorjele. Požar je buknuo prije 2 dana. Iako je izgledao bezazleno, pretvorio se u stihiju koju mještani Ljubinja ne pamte. Promjenom smjera vjetra pretvorilo se u stihiju, koja je sad duža možda i 30 km linije, što pripada teritoriju opštine Ljubinja. U cijelu priču uključila se i civilna zaštita Republike Srpske. Najveći je problem u tome što smo obezbijedili veliki broj građana, mještana ovoga sela, pripadnika ministarstva unutrašnjih poslova, svi pripadnici vatrogasne teritorijalne jedinice su na terenu, šumari, veliki broj dobrovoljaca, samo nemamo, fali nam veliki broj opreme, to jest na prtnjača. Požari su još uvijek aktivni u selima Bančić i Mišjen, gdje je izgorjela štala, pomoćni objekt i košnica sa pčelama. Veliki je problem što su vatrogasci slabo opremljeni. Apeluju na građane da ne pale vatru na otvorenom. Požar koji se širi od Fortice iznad Mostara prema naseljima te istočno prema Podveležju i dalje je aktivan. Požar se proširio prema Gostinom brdu i selu gdje ima privrednih objekata. Požarište je trenutno udaljeno 300 metara od stambenih zgrada. Na gašenju požara učestvuju 2 vozila i 6 vatrogasaca. Mostarski vatrogasci su 24 sata na terenu, a u gašenju požara pomaže im i lokalno stanovništvo. Požar je u Hrvatskoj, vatrena stihija zahvatila je Šibenik. Prava drama odigrava se u naselju Brodarica, gdje je izbio požar u neposrednoj blizini kuća. Zahvaljujući kanaderima, kuće su u posljednjem trenutku spašene. Strah od novih požara pojačava jaka bura. Dramatično je i u mjesto Prpuša, nedaleko od Makarske. Požar se širi nekontrolisanom brzinom. Evakuisani su mještani, a stotine hektara borove šume zahvatila je vatra. Ranije danas uz ogroman napor vatrogasaca spašena je crkva Svetog Ivana i nekoliko objekata. Pa ne može se proći vatra, pribacuje na sve strane plamen, ljudi je puno na terenu. Kuće su ugrožene, neke su izgorile. Kuće su ugrožene, vatrogasci prvo brane kuće, a sa šumom, za šumu ćemo lako. Došao do kuće, vidiš da tamo, vidiš, sve okolo iće. Kako se, šta radi? Evo se s ovim, pa sad su vatrogasci, eno i dolje, eno i eno. Ono su izgorile i kuće? Nekoliko, ja imam informacije, ne. Je jedan objekt, ali opet navodno sa stokom. Ugrožene smo životinje, šta električna instalacija, greda, sjeno, sve nam je doslovno izgorilo, apsolutno nas sve, znači progucala nas je, plamen nas je progucao u roku sekunde doslovno. Tu su vatrogasci bili, jednostavno sve smo izgasili i natopili vodom i doslovno bilo sve apsolutno izgašeno, 100%. Nije prošlo 3 minuta, samo je zrakom došao žar i sve je progucalo iz slama i dosta nam je ovaca, koza nestalo, vjerovatno to u plamenu progucano. Na političkoj sceni sve gori od zapaljivih izjava. Na posljednju nizu onu Dodikovu reagirao je i visoki predstavnik. Valentin Incko navodi kako je jedini cilj Dodikovih izjava da unesu strah među povratnike. Visoki predstavnik podsjeća da je pravo na povratak garantirano Dejtonskim sporazumom, te naglašava da je zastrašivanje povratnika neprihvatljivo i protivno Dejtonu.
Vlada Republike Srpske se guši u dugovima, a dokaz za to su njeni pokušaji da se zaduži kako bi vratila postojeće kredite, tvrdi predsjednica Programskog savjeta PDP-a Jelena Trivić. Trivićeva je podsjetila da se kasni sa isplatama subvencija ratarima te davanja za socijalne i druge kategorije. Ako nema problema u oblasti zaduživanja i vraćanja kredita, zašto onda probni balon o PDV-u putem kojeg se nastoji održati likvidnost budžeta? I sreća naša da Milorad Dodik ne odlučuje trenutno o tome kolika će biti stopa PDV-a. A građani treba da budu upoznati sa činjenicom da ukoliko bi on o tome odlučivao, a trenutno ne odlučuje, da bi on udario opet po džepu građana. Dragan Čović sutra preuzima osmomjesečno predsjedavanje državnim predsjedništvom. Prioritet će mu biti, kako kaže, izmjene izbornog zakona. Tvrdi da će do njih doći, ali i da u situaciji kada vlast faktički ne funkcioniše, to neće biti nimalo lako. Ja sam siguran da nakon promjena koje su uslijedile u izbornom zakonodavstvu, činom da je Ustavni sud izvukao iz izbornog zakona ili one osporene članke koji su bili sporni, u tim člancima je definirana uloga izbornog centralnog izbornog povjerenstva. Ako nema tog članka, nema ni definicije uloge centralnog izbornog povjerenstva i tu nastaje jedan ogroman kaos i problem. Ali da mi ne pričamo o tome, moj zadatak će biti, ja ću njemu uspjeti, da vam je vrlo praktičan budem, promijeniti izborni zakon i izbjeći mogućnost da neko osporava provedbu izbora, zakazivanje izbora. Znači, izbori će biti, siguran sam, prvog tog, kako je kazano, od Centralnog izbornog povjerenstva, prvi vikend u 10. mjesecu naredne godine. Ali mi u ovoj godini moramo puno truda uložiti da završimo izmjene izbornog zakona. Ako je ništa drugo, možda one neće biti temeljite za neke druge stvari, ali za izborni ciklus 18. bit će dovoljno da sve može biti provedeno po Ustavu i zakonu. Klub Nezavisnog bloka u parlamentu Bosne i Hercegovine održao je sastanak inicijativnog odbora za formiranje Narodnog nezavisnog bloka Pokret za Evropu. Osnivačka skupština planirana je za 10. septembar. Još se ne zna ko će sve biti dio ovog bloka. Sigurni su neki od nezavisnih načelnika, ali i pojedini političari iz Republike Srpske. Blok ili pokret će prema riječima osnivača insistirati na politici saradnje, a ne svađe. Inicijativni odbor je pripremio platformu budućeg rada. Ne želimo učestvovati u beskrajnim raspravama o izmjeni Ustava, svjesni činjenice da je za promjenu Ustava potreban najširi konsenzus i politička atmosfera međusobnog povjerenja koja u ovome momentu nedostaje. Šepić tvrdi da će blok okupljati ljude iz cijele države, te da je o pristupanju bloku razgovarao i sa kolegama iz SNSD-a te HDZ-a. O imenima nije govorio. U medijima su se ranije pojavile informacije da bi Ognjen Tadić mogao biti jedno od imena ovog bloka. Mi imamo razgovore. Između ostalog, mi imamo dnevnu neku vrstu otvorene komunikacije sa gospodinom, sa kolegom Ognjenom Tadićem. Dakle, hoće li on biti dio ovoga, to trebate pitati njega kad dođe vrijeme, jer to je njegova odluka. Nezavisni poslanik Senad Šepić imenovan je za predsjedavajućeg inicijativnog odbora, dok je njegov zamjenik Fuad Kasumović, aktuelni gradonačelnik Zenice. Osnivačka skupština planirana je za 10. septembar. Velika policijska akcija u Srbiji pod nazivom Ares. Uhapšeno je 360 osoba zbog više krivičnih djela. Protiv još 202 osobe podnesene su krivične prijave, tako da su ukupno procesuirane 562 osobe. Uhapšeni se terete za razna djela od prometa drogom, pokušaja ubistva, silovanja, pedofilije, dječje pornografije, zlostavljanja i mučenja, iznude, otmice, razbojništva i teške krađe. Akcija je sprovedena u 27 općina i gradova i u njoj je oduzeto 167 kg narkotika, 29 pušaka, 30 pištolja, kilogram eksploziva, 6 bombi i više od 3000 komada municije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u dvodnevnoj posjeti Vašingtonu, tokom koje će se sastati s američkim potpredsjednikom Mikeom Penceom. Tokom posjeti razgovarat će se o ekonomskoj saradnji, američkim investicijama u Srbiji, ali i saradnji na odbrambenom planu. Analitičari su ocijenili da je susret Vučića i Pencea prilika i da se razgovara o pitanjima koja muče američku administraciju u rusko-srpskoj vojnoj saradnji, odnosno na čijoj je strani Beograd.
Turska je obilježila prvu godišnjicu pokušaja državnog udara. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan držao je govor pred hiljadama pristalica. Na kraju obilježavanja godišnjice neuspjelog puča najavio je smrtnu kaznu bez obzira na to šta će reći međunarodna zajednica. Erdoğan se u svom obraćanju zahvalio svima koji su prošle godine stali u odbranu slobode. Svoj gnjev prema, kako je rekao, izdajniku Gulenu nije krio. Narodu će sigurno polagati račun izdajnici na čelu sa šarlatanom u Pensilvaniji. Budite sigurni da nijedan od izdajnika koji su uperili oružje u naš narod, slobodu i našu budućnost, neće ugledati svjetlo dana. Erdoğanove pristalice traže ponovno uvođenje smrtne kazne, što im je i obećao. Vjerujem da će doći vrijeme da parlament odlučuje o tome bez oklijevanja. I baš me briga šta će reći stranci, važno je šta će reći narod. Istakao je i da Evropska unija ne ispunjava data obećanja. 54 godine se ovi još uvijek šprdaju s nama, ne ispunjavaju obećanja. Kažu bezvizni režim ne ispune, kažu da ćemo toliko novca za izbjeglice, ne daju. Otvoren je i spomenik šehidima u Ankari. Na spomeniku su ispisana imena 250 ljudi koji su poginuli u noći pokušaja udara, kao i njihove fotografije uklesane u kamenu. Za pokušaj udara turske vlasti optužuju Fethullaha Gulena, koji živi u Sjedinjenim Američkim Državama. Naredna informativna emisija na programu je u 19 sati. Hvala na povjerenju i doviđenja.